Najboljim studentima sa teritorije grada Sremske Mitrovice svečano su uručene stipendije. 32 studenta sa minimalnim uspehom 9.50 dobijaće stipendiju u iznosu 13.000 dinara. Sredstva za realizaciju su obezbeđene iz budžeta lokalne samouprave kada počinje isplata stipendija, kao i o drugim merama podrške kada je u pitanju obrazovanja u Sremskoj Mitrovici. Pitamo koleginicu Jovanu Stupar i njenog sagovornika. Jovana. Dobro jutro još jednom iz Sremske Mitrovice, pa kao što ste rekle, najbolji studenti čiji prosek je minimum 9.50 dobija od grada stipendiju. Takođe stipendije dobijaju svi studenti kako na osnovnim akademskim studijama, master i strukovnim studijama. Složit ćemo se da je podrška kada je u pitanju učenje i obrazovanje izuzetno značajna, a više o tim merama koje grad sprovodi reći će Bogdan Božin ispred Gradske uprave za obrazovanje kojega je jutra sa nama. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro i vama. Grad Sremska Mitrovica podržava mlade, uspešne, vredne i talentovane učenike i studente kroz različite vidove podrške. Kao što ste i sami rekli, u toku su bile konkurs za studentske stipendije. Studentske stipendije su uručene, 32 studenta su ispunili uslove, kod nas je kriterijum 9.50, znači da su najvredniji i iznos je 13.000 dinara. To je naravno nedovoljno i u narednom periodu ćemo sigurno povećati iznos, jer ulaganje u budućnost, znanje je ulaganje u budućnost. Kada su u pitanju konkretno stipendije, kada će krenuti njihova isplata i kako se to odvija? Da, upravo su svi studenti potpisali ugovore i za desetak dana kreće isplata studentskih stipendija. Kod grad Sremska Mitrovica u prethodnih 15 godina vrši stipendiranje, tako da naši studenti znaju da već do 10. u mesecu primaju za prethodni mesec, mesečni iznos. Pored stipendija, ono što sledi jesu svetosavske nagrade povelje, tu su isto nagrađuju oni najbolji. Tako je. Grad Sremska Mitrovica kroz skupštinsku odluku podržava najbolje učenike osnovnih i srednjih škola kroz vidove dodele svetosavskih povelja. Svetosavske povelje su u stvari najveća satisfakcija učenicima, ne samo što je u pitanju i novčana nagrada, nego je satisfakcija zbog zalaganja i truda. Mi naime dodeljujemo svetosavske povelje za postignute rezultate na prva tri mesta, osvojena prva tri mesta na republičkim takmičenjima. Tako da je prethodne godine dobilo 79 učenika Svetosavske povelje. Svetosavske povelje se dodeljuju generalno za obrazovanje, tu su i osnovci i srednjoškolci. Tako je, znači na republičkim takmičenjima, na najvišem stepenu takmičenja, školskih takmičenja, prvo, drugo ili treće mesto iz svih nastavnih predmeta. Za one najbolje u oblasti obrazovanja raspisan je konkurs za pojedinca koji se ističe u oblasti obrazovanja. Jeste. Svake godine od februara do decembra kroz podršku učenicima osnovnih srednjih škola, studentima na osnovnim master, akademskim i doktorskim studijama, imajući u vidu da kroz nastavu odlaze na određene seminare, predstavljaju grad Sremsku Mitrovicu pored svojih škola i fakulteta, predstavljaju grad Sremsku Mitrovicu, tako da smo, na primjer, ove godine podržali 10 studenata i učenika kojima smo dodelili određene pokrivanje troškova za prevoz, smeštaj, kotizaciju i učešće u inostranstvu i na našim takmičenjima.
Hvala vam puno što ste govorili za jutarnji program. Hvala vama. Čuli ste koje su to sve mere, kako grad Sremska Mitrovica podržava one najbolje učenike i studente. Naravno, to se nastavlja u narednom periodu, a kao što je rekao naš sagovornik, uskoro se očekuje isplata prvih stipendija. Toliko za ovo javljanje iz Sremske Mitrovice studija.